Mještani naselja Bare kod Kotor Varoša već 9. dan protestuju kako bi ukazali da im kamioni preduzeća Fagus uništavaju lokalni put i narušavaju bezbjednost. Mještani Bara blokirali su saobraćaj i onemogućili prolaz šleperima Fagusa koji su prevozili balvane. Tvrdi da ovaj put nije projektovan za tu namjenu. Duže od mjesec dana žali se i na prašinu i na buku. Nama je vlasnik kompanije rekao da će on poslije izbora, odnosno 16. na silu da pruđe ovdje. Mi to nećemo dozvoliti i ostajemo pri svojim stavoma dok ne izađu nadležne institucije da se vidi da li je to dozvoljeno ovdje rad ili nije. Znači nemamo ništa protiv nikoga, samo tražimo svoja osnovna ljudska prava. Ističu da nemaju ništa protiv rada, ali način rada treba prilagoditi domaćinstvima naselja Bare. Ovdje je problem što se nalazi određeni pogon u naselju koji ima preko 700 domaćinstava i gdje se stvaraju određeni, da kažem, izvučni problemi i prašina i ostalo. To mi ljudi ističu i znam lično da to tako je moguće. Dakle, potrebno je samo, čak i na ovoj lokaciji moguće da se ta ista djelatnost obavlja, ali je potrebno urediti, da kažem, prostor na način da on ne smeta drugim ljudima, kao što je to recimo uradila firma Sporte koja ovdje ima u neposrednoj blizini 10 fabrika, ali djelatnost jedne fabrike ne smeta apsolutno nikome. Predstavnici opštinske vlasti preduzeća Fagus, iako pozvani, ni danas se nisu pojavili u naselju Bare. Direktor Fagusa ni načelnik opštine Zdenko Sakan nisu odgovorili ni na naše pozive.